Importante... Ambasador Italije u Crnoj Gori Luca Celioli, otvarajući međunarodnu konferenciju posvećenu italijanskoj zajednici na istočnom Jadranu, istakao je značaj ove zajednice u procesu evropskih integracija balkanskih zemalja. Ja ću samo ponoviti jednu rečenicu koju je nedavno izjavio i naš predsjednik tokom posjete predsjednika Đukanovića Italiji nedavno, da Evropa nije kompletna bez balkanskih zemalja. Na konferenciji na kojoj je italijanska nacionalna zajednica Zapadnog Balkana sagledavana kroz istoriju i evropsku budućnost država u kojima živi, učestvovali su eminentni stručnjaci, prije svega iz Italije. Sam projekat, uz održavanje konferencije u Hrvatskoj, Crnoj Gori i Sloveniji, ponudit će i zbornik radova. Ovaj skup danas je izuzetno važan zato što pokušava da stavi u neke relacije situaciju u Crnoj Gori sa situacijama u regionu, u Sloveniji i Hrvatskoj, i da prilike razmotri status zajednica u različitim zemljama i da razmijeni iskustva. Mi u Crnoj Gori imamo prilično dobro iskustvo, Italijani u Crnoj Gori su dosta dobro uključeni u tkivo, da kažem, crnogorsko. Iza ovog projekta stoji Narodni univerzitet u Trstu, koji već godinama sarađuje sa zajednicom Italijana u Crnoj Gori. Ono što je jako važno, što i današnji susret potvrđuje, da možemo da sagledamo prošlost i budućnost kroz ovakve inicijative, a vezano je za prije svega budućnost bivših država Jugoslavije. Upravo mandat koji je dobila regija Friuli Venecija Giulia preko Ministarstva vanjskih poslova i Narodni univerzitet u Trstu, koji se smatra kanalom svih ovih inicijativa, na način da bismo mogli direktno pomoći upravo zajednicama Italijana u svim zemljama bivše Jugoslavije. Ako govorimo o kulturi i ako govorimo o kulturi italijanskoj koja se nalazi u prvoj italijanskoj periferiji, ona ne znači samo da treba da upije pravu italijansku kulturu, nego može da da i doprinos da upravo ova italijanska postane bogatija. Izuzetno smo zahvalni, izuzetno smo zadovoljni sa svom organizacijom i podrškom koju nam je pružio Narodni univerzitet iz Trsta, a na taj način smo i dobili pomoć da možemo da ostvarimo direktnu saradnju sa autohtonom nacionalnom zajednicom Italijana u Crnoj Gori. Mi smo zaista jako zadovoljni što se desila saradnja sa Crnom Gorom, jer Crna Gora je jedan od prvih kontakata o saradnji koji je zatražen od strane zajednice iz Crne Gore bio upravo sa gradom Piranom, a grad Piran je mnogo radio na promociji, na očuvanju onoga što se zove kultura, na očuvanju onoga što se zove tradicije, što se zove prepoznatljivost jednog naroda. Predsjednik opštine Kotor Vladimir Jokić podsjetio je na dobru saradnju lokalne samouprave i zajednice Italijana, izdvojivši restauraciju gradskih vrata kao najznačajniji zajednički projekat. Još veći broj projekata da ćemo za godinu dana kada se ovdje sretnemo imati čime da se pohvalimo. Konferencija je održana u okviru Dana italijanske kulture u Kotoru i Herceg-Novom, a priređene su uz koncerte na otvorenom i dvije izložbe. Jedna posvećena čuvenom italijanskom glumcu Totou, dok su se drugom, nazvanom In Quattro Mani di Donna, predstavile dvije savremene slikarke sa Apenina. Dešavanja su zaokružena susretom i tradicionalnim plesovima zajednice Italijana iz Pirana i folklornog ansambla Bokeljske mornarice.